Poštovani gledaoci, dobroveče. Pratite novosti televizije Prijedor, a ovo su najvažnije vijesti dana. U Srpskoj preminulo 18 osoba, zaraženo 322, 9 iz Prijedora. Dobar odziv za booster dozu u Prijedoru. Zbog pandemije i poskupljenja goriva prevoznici u problemu. Škola u selu Kozica kod Oštre Luke sa posebnim statusom. Otkrivamo i zašto. Noćas počinje zimsko računanje vremena. U posljednja 24 časa u Republici Srpskoj virus korona potvrđen je kod 322 osobe od 888 testiranih, a preminulo je 18 ljudi. Podaci su Instituta za javno zdravstvo. Najviše zaraženih i danas je iz Banja Luke, 81 osoba. Iz Prijedora 9 zaraženih, a prijavljen je jedan smrtni slučaj. Na bolničkom liječenju je 601 osoba, a na respiratoru 56. U Republici Srpskoj pod zdravstvenim nadzorom trenutno su 6454 osobe. U Prijedoru je ove sedmice počela vakcinacija trećom booster dozom protiv virusa korona. Odziv građana je dobar, poručuju iz Prijedorskog doma zdravlja. Treću dozu vakcine protiv virusa korona mogu primiti osobe koje su se prije 31. marta vakcinisale drugom dozom, a na listi prioriteta su najosjetljivije kategorije, osobe starije od 65 godina te hronični bolesnici. Prijedorčani sa kojima smo razgovarali smatraju da je vakcina jedini izlaz iz ove epidemiološke situacije. Zdravlje je, kažu, na prvom mjestu, međutim ima i onih koji su skeptični kada je vakcinacija u pitanju. Treba i treću, pogotovo preko 50 godina, jer četiri puta onda stičeš jači imunitet. Moje mišljenje i stav o vakcinaciji je pozitivan u svakom slučaju. Međutim, ja još uvijek nisam stekla uslove da bih se vakcinisala. Čim steknem uslove, ja ću to naravno uraditi. Za sada sam dobro. Ovo što je godinu i pol dana traje, to je prošlo pored mene. E šta će biti u buduće, to ne znam. Ne znam, nek primi ko mora. Ja ću primiti dvije, te treću, neću, šta ja znam. U Domu zdravlja Prijedor ističu da imaju dovoljno vakcina za booster dozu osim Pfizerove. Osobe koje su zainteresovane za treću dozu vakcine protiv COVID-19, a da je od davanja druge doze prošlo najmanje 6 mjeseci, treba telefonom da se javi svom porodičnom ljekaru, gdje će biti evidentirani i naknadno pozvani i obaviješteni o vremenu i mjestu vakcinacije trećom dozom. Prilikom pozivanja treba da ostave svoje lične podatke, podatke o vakcini koju su primili, kada je data druga doza i koju vakcinu žele kao booster dozu. U Prijedoru je prvom dozom vakcine protiv virusa korona do sada vakcinisano oko 16.900, a drugom dozom oko 15.600 građana. Poskupljenje goriva, nepriznavanje takozvanog zelenog pasoša, odnosno koda o vakcinaciji u Bosni i Hercegovini u evropskim zemljama, samo su neki od problema koji muče prevoznike, naročito teretnog saobraćaja. Očekuju pomoć vlade Republike Srpske i Savjeta ministara Bosne i Hercegovine. Zbog pandemije virusa korona i poskupljenja goriva, prevoznici su se našli u velikom problemu. Često ih vraćaju sa utovara jer u evropskim zemljama ne mogu očitati BH kodove koji potvrđuju da je vozač vakcinisan. Tako su, kako kažu, primorani i pored toga što su vakcinisani na testiranje u zemljama u kojima se to od njih traži. Nažalost, to nije jedini problem. Nestašica je AD Blue-a, to je tečnost koja pokreće, da ne kažem, moderne kamione Euro 5, Euro 6, bez njih kamioni ne mogu da se kreću, to je tečna ureja, najlakše u prevodu. Jako je velika nestašica, poskupila je do sada 130% ta tekućina po jednom litru, što jednostavno dovodi do velikog problema, pored poskupljenja nafte, tako da smo mi prevoznici dosta ugroženi, gledajući na okruženje oko nas, država Srbija i Hrvatska, da ne kažem evropske zemlje, vraćaju akcize, dio akciza prevoznicima na potrošnu naftu, mi to u Bosni i Hercegovini nismo ostvarili. I pored toga, cijene svojih usluga, kako kaže naš sagovornik, nisu povećavali, očekujući neko rješenje. Opstaju tvrde zahvaljujući tome što većina prevoznika radi sa više kamiona, jer u ovoj situaciji raditi sa jednim kamionom nema neke računice. Danas je vrlo poznato da se ne može raditi i živjeti od jednog kamiona. Broj kamiona čini opstanak u preduzećima,
ako imate 10 ili više kamiona, naravno da od svakog kamiona mora nešto ostati, neka zarada da bi firma opstala i održala, da ne kažem, bonitet, uspješnost i tako dalje. U Udruženju saobraćaja i veza Republike Srpske dopisima i pregovorima sa resornim ministarstvima Republike Srpske i Bosne i Hercegovine nastoje pomoći prevoznicima, kako putničkog, tako i teretnog saobraćaja. Rješenje vide u tome da se prevoznici oslobode plaćanja akciza za održavanje puteva i autoputeva na kupljenu naftu, što je slučaj u nekim zemljama. Zahtjev je upućen Savjetu ministara Bosne i Hercegovine, ali zvaničnog odgovora još nema. Stigao je kroz medije odgovor direktora uprave za indirektno oporezivanje da takav poziv nikad nije ranije došao. Pa smo mi onda dostavili sve pozive koje je Spoljno-trgovinska komora prije svega i udruženje prevoznika slalo prema Savjetu ministara. Nadamo se da će se takva mjera donijeti, jer takva mjera je inače uobičajena u ovakvim situacijama u drugim zemljama, a već i bez pandemije u određenim zemljama okruženja. Prevoznici očekuju pomoć i veću odgovornost državnih institucija, jer smatraju da je njihovo poslovanje ugroženo, kako tržišnim cijenama pogonskih goriva, tako i, kako kažu, neodgovornim administrativnim radom u zdravstvu, koje nije u stanju da uskladi takozvane zelene pasoše sa evropskim standardima. Osnovna škola Josip Pančić u selu Kozica kod Oštre Luke ima samo 17 učenika i poseban status. To praktično znači da i sa manjim brojem učenika neće biti zatvorena, jer učenici u suprotnom ne bi imali gdje na nastavu. Odluka je to resornog ministarstva koje se za poseban status ove škole odlučilo zbog njenog geografskog položaja i loše putne komunikacije. Udaljenost od ostatka svijeta, slaba putna komunikacija, loša električna energija, slab signal samo su neki od razloga zbog kojih osnovna škola Josip Pančić u selu Kozice kod Oštre Luke ima poseban status. Selo je nerazvijeno, a učenici kilometrima dalje nemaju drugu školu, pa ni alternativnu gdje nastaviti obavezno osnovno školovanje. I s manjim brojem učenika ona neće biti zatvorena. Trebalo bi da radi, mislim, udaljenost je velika. Đaci ne bi mogli putovati, to je nekih 70 km do Oštre Luke i nazad. U srednju školu odlaze u Prijedor i tu se odvajaju od roditelja jer je nemoguće putovati. Vi vidite, ovdje nemamo autobusku liniju i stanuju u Prijedoru i tu se i školuju. Ministarstvo prosvjete i kulture Republike Srpske otišlo i korak dalje. Jednom broju učenika koji su od škole udaljeni i po 10 km obezbijedilo je i prevoz. Nažalost, kombi je u funkciji samo do prvog velikog snijega, pa se do škole najčešće mora pješačiti. Zimi, ne može izaći kombi, ima 9 km i ne može kombi da izađe do moje kuće. Pa idem oko 3 km pješaka, onda dolazi i onda me vozi autobus 2 km do škole. Na posao putuju i radnici ove škole. Nije im teško jer, kažu, učenici ove ustanove posebni su po mnogo čemu, a škola im je osim učenja i jedino mjesto za druženje. Ovdje su djeca mnogo drugačija nego u gradskim sredinama. Njihove želje su ovdje mnogo skromnije i manje. Oni su sretni da danas dođu ovdje na nastavu, da nešto nauče i da se druže sa ostalim đacima, jer u okruženju nema ni djece. Školu trenutno pohađa 17 učenika. Dječji vrtić Radost u Prijedoru u početku mjeseca provelo je anketiranje roditelja i utvrdilo da 51 porodica od 469 aktivnih korisnika usluga vrtića ima bar jednog nezaposlenog roditelja. Iz vrtića Radost navode da od 313 djece prijavljene na posljednjem konkursu samo jedno nije ispunjavalo uslove, dok su ostale prijave vrednovane prema priloženoj dokumentaciji, dostupnoj arhivi ranijih prijava, procjeni komisije i stručnog tima, te ostalim okolnostima propisanim odgovarajućim pravilnikom. U skladu sa zakonskim ograničenjima broja djece po uzrasnim grupama i višegodišnjim problemom nedostatka boravišnih kapaciteta, u dječjem vrtiću Radost Prijedor za sve zainteresovane korisnike i ove radne godine, nažalost, oko 150 prijavljene djece nije upisano u vrtić, piše u dopisu. U nastavku sportske aktuelnosti.
U meču 15. kola Premijer lige Bosne i Hercegovine Rudar Prijedor i Sarajevo odigrali su neriješeno 1:1. Gol za prijedorsku ekipu postigao je Amoah u 31. minutu, a za Sarajevo Lazić u 11. minutu. Rudar Prijedor zauzima 9. poziciju na tabeli sa 14 osvojenih bodova. Jeste li čuli za floorball? Igra se štapovima na parketu sa po 6 igrača u ekipi. Ljubitelji ovog sporta u Prijedoru okupljeni su u floorball klubu Gladiator. Igra je nastala u Švedskoj, a floorball i jeste najpopularniji u nordijskim zemljama. A u Prijedoru se igra od 2010. godine, kada je grupa entuzijasta uz pomoć Finaca osnovala Gladiator. Floorball je dvoranski sport i igra se uz pomoć štapa. Znači, brz, dinamičan sport, vrlo jednostavan, ali još uvijek je nepoznat na našim prostorima, mada je širom svijeta svuda poznat i igra se i svjetsko prvenstvo i još uvijek nije u olimpijskim igrama, mada planira se znači, da bude što prije znači, u olimpijske igre usvrstan, tako da očekujemo i mi ovdje da ćemo imati savez, da ćemo imati reprezentaciju, tako da nastojimo da idemo u tome smjeru. Fokus je trenutno na razvoju ovog sporta i privlačenju djece i mladih u klub. Prvi put sam ošao kod škole i tamo sam počeo trenirati. Svidlo mi se prvi trening i onda sam počeo trenirati. Šta se svidlo tačno, zato što su tu štapovi? Pa da. A i svidio mi se zašto sam inače golman, a sad igram. Kad sam prvi put došao da treniram, ne, pitao sam da li mogu ja da probam, pa sam tako počeo krenuo. Svidlo mi se jako da sam počeo tako trenirati i eto. Pa šta ti se baš toliko svidlo u floorballu? Pa svidlo mi se to što mi je kao normalan hokej, samo što mi je ovo bolje od običnog. To mi se svidlo i svidlo mi se kako trčimo i to. Sve sportove na ovim prostorima prate problemi, a naročito one koji su tek u povoju. Kada je riječ o floorballu, uveliko se radi i na formiranju saveza i reprezentacije. Što se tiče ovih nastupa klubskih, mi smo nastojali svuda, putovali smo i u Sloveniju, Hrvatsku i gdje god stignemo u Srbiju, kad god možemo mi odemo i igramo. Jesu veliki troškovi i sve to, ali još uvijek su to, tako reći, nezvanične utakmice, još uvijek je to ništa zašto niko nema saveza. U Sloveniji je već druga priča. Svako ko želi da se okuša u ovom sportu, dobrodošao je, poručuju iz floorball kluba Gladiator. Poštovani gledaoci, pogledajte kakvo nas vrijeme očekuje sutra. Noćas počinje zimsko računanje vremena. U 3 časa kazaljke na časovnicima treba vratiti 1 sat unazad, odnosno na 2 časa, u skladu sa zakonom o računanju vremena. Ljetnje računanje vremena počinje posljednjeg vikenda u martu, a završava se posljednjeg vikenda u oktobru. Ovo su još jednom vijesti koje su obilježile današnji dan. U Srpskoj preminulo 18 osoba, zaraženo 322, 9 iz Prijedora. Dobar odziv za booster dozu u Prijedoru. Zbog pandemije i poskupljenja goriva prevoznici u problemu. Škola u selu Kozica kod Oštre Luke sa posebnim statusom, otkrivamo i zašto. Noćas počinje zimsko računanje vremena. Bilo bi to sve od naše informativne redakcije. U 20 časova i 30 minuta pogledajte novo izdanje emisije Putevima Podkozarja. Prijatno večer.